mora našeg dragog prijatelja Merlekovića da ga pitamo kako se osjeća neposredno pre skokova. Dobro. Šta očekuješ od današnjeg takmičenja? Da svi čitavi završimo. Skačeš li ti? Skačem, hvala Bogu. S obzirom da Bogica ne skače, šta misliš, kako su ti šanse da pobediš? Ne znam. Zavisi od skoka. Hoće li biti kao ono u Crvenki, zasluženo drugo mesto? Zavisi od gospode sudija. Aha. I od skoka, naravno. I od skoka, naravno. Okej, okay, hvala što si ponovo ovde i možeš li da pozdraviš naše drage sugrađane? Pozdravljam sve Užičane. Hvala, čao. Pitamo našeg dragog prijatelja Polica koji je po ne znam koji put u Užicu, kakvi su utisci neposredno pre skokova? Pa, fenomenalni, evo, možete zaključiti i sami, znači, ima žene, ima svega, što je najbitnije. Jesi zadovoljno što si ponovo u našem gradu? Kako ne, znači, to je najveće zadovoljstvo. Vrhunac je da se mi skupimo, sve ostalo je druženje. Evo, mislim, Red Bull je tu, party može da počne. Šta, znači, sve za ljubav i Red Bull je tu da pogura. Reci mi, šta očekuješ od tvojih skokova, plasman i to? Pa, očekujem samo da izvedem lepo i da ljudi budu zadovoljni. Inače, plasman mi nije bitan. Uostalom, žiri će presuditi sve ostalo. E, hvala i srećno. Hvala. Još jedan od naših starih poznanika dolazi nam iz Prijepolja, da vidimo kakvi su njegovi utisci iz Užica trenutno i atmosfera pre skokova. Sve je okej, okay. Tu smo, zezamo se, družimo se, opuštencija. Dolazimo da pokažemo narodu nešto što je lijepo, što privlači oko i omladinu. Reci, koji si put u Užicu po redu? Ovo je četiri, peti put, nemoj da se sjetim. Prošle godine nisam učestvovao, bio sam spriječen, a inače sam prošle godine ostvario dobar rezultat na ovim drugim skakalnicama. Bio sam četvrti u kupu Srbije. Jel imaš možda u planu neke high diving skokove da pređeš? Da, bavim se nekim poslovima koji me ometavaju, sprečavaju u svemu tome, ali vidjet ćemo. I na kraju, s kim smo imali zadovoljstvo, razgovaramo? Stanel Kukuljac, Prijepolje. Hvala, Stanele. Hvala. Ja se izvinjam, Stanko, kakvi su utisci neposredno pre skokova? Vidjet ćemo. Pa, je li imaš neke možda ambicije da pobediš sad kad Bogićević ne skače? Računa bude među tri. Eto. Kako se sviđa atmosfera ovo pre skokova? Super je sve. Hvala, Stanko. Jedno. E da vidimo šta nam Ivica kaže, kako se utisci pre skokova? Pa ekstra, super. Kako se dopada atmosfera? Atmosfera ekstra. Sve zadnje. Šta možemo očekujemo od tvojeg nastupa danas? Pa nemam pojma, vidjet ću. Hoćemo li ući u polufinale? Pa, nadamo se ono. Danas mi je rođendan, pa ono... Potrudit ćemo se budemo što bolje. Srećan rođendan, Ivice. Hvala da. Dobar dan. Pitamo gospodina Vroneševića, kakvi su utisci neposredno pre skokova? Nisam razumio. Kakvi su utisci neposredno pre skokova, atmosfera i sve? Pa dobro, atmosfera je dobra, publika se dolazi, takmičari su spremni, tako da će biti sve u redu, nadam se. Šta reći o tome što Bogićević vam je kolega danas, a ne ocenjujete njega, nego zajedno sa vama ocenjuje druge? Pa jeste, evo, prva godina, Branko Bogićević je dosadašnji višestruki pobednik ovih skokova. Ovog puta neće takmičiti, već će sedeti za sudijskim stolom, pa će vidjeti kako izgleda to i suditi skokove, a ne učestvovati na takmičenju. Nadam se da će to obaviti dobro. A po vama, je li teže skakati ili ocenjivati? Pa po meni je možda teže ocenjivati. Aha. Ipak je teže ocenjivati, to će Branko Bogićević najbolje da vidi, jer eto, dojučašnji skakač, sada sudija, pa će moći da on baš ovako pravilno oceni to da li je lakše skakati ili ocenjivati, ali ja mislim ipak da je teže ocenjivati nego skakati. Hvala i svesno suđenje. Molim, hvala. Posredno pre skokova, kakvi su utisci, Branko? Super, samo da sve prođe kako treba. Aha. E sad mi reci, pitao sam malo pre Vraneševića, je li teže skakati ili suditi? Šta ti misliš? Prvi put ćeš suditi do sada. Pa sudim prvi put, nije to bitno, nego sam sad ovako zvanično organizator i velika je odgovornost. Sada mi je iz ovog položaja teže. Aha. Hvala. Ali zato nema treme pred skokove. Treba mi ovako s druge strane organizacije. Kakvi su utisci pre skokova? Pa da vam kaj, evo, peta godina učišća iz Zenice sam inače. Utisci super, ja volim ove mlade momke, volim ovo druženje.
idemo, evo, Užice, Konjic, Užice, pa idemo i dalje, sve gdje nas zovu, nas zovu, nas svakdje učestvujemo, pojavimo se, utjeci za 10. Kako se dopada Užice, ponovo? Pa dan kajem, Užice ko Užice, ali mi je jako lijepo, hoćam se kao domaćin, ništa više. Hvala, vidimo se, srećno. Hvala vam, hvala na sreći, a hvala vam na dobrodošlici. Hvala vam na dolasku i srećno. Hvala. Pitamo šarmantne dame iz Red Bulla, kakvi su utisci pre skokova? Hajde, no, nemojte da molim mene, ne mogu, imam tremu od kamere. Jel se sviđa Užice? Sviđa mi. Kako se dopada organizacija? Jo, super. Mislim, i to je u savršenom onako. sve. Ne smijem svakom. Odakle dolaziš? Odakle stižeš? Kragujevac. A, super. Ovo, ti, da li se dopada ova atmosfera pre skokova? Dopada mi se. S obzirom sam prvi put ovdje, sve mi je interesantno i dosta od mene. Okej, čao i uživajte u Red Bullu. Čak i sam. Prvi iz Kragujevca stiže ovdje u Užice. Kakvi su utisci neposredno pre skokova? Utisci su ono okej, pozitivno, sve okej. Inače, Goran je zabrinut zato što je poneo svoju kameru, ali nema kamermana, zamolio je mene, ja to ne mogu da uradim, ali vidjet ćeš ti tvoj skok sigurno više puta. Šta misliš o plasmanu, a? O, došao sam ovo, debitant sam prvi put ovdje. Došao sam zbog toga što volim adrenalin, volim taj osjećaj. Zbog toga, inače, ne interesuje baš toliko da uđem ono, u finale i to. Dobro, ako prođem. Prvi put si u Užicu, a ovaj, jesi se takmičio na još nekim takmičenjima? Nisam se takmičio, kako sam u Kragujevcu sa svih mogućih visina i sa Gružanskog mosta i na bazenima kod nas. Reći. Koja ti je najviša visina s kojoj skakao? Pa ne, oko 21, tako metra. Znači, mogao bi da se oprobaš u high diving skokovima? Pa sve što adrenalin može, sve. Ajde, hvala i srećno. Hvala vam. Dame i gospodo, još jednom dobrodošli, dakle, na 15. tradicionalne skokove sa starog železničkog mosta. Ljude koje ćete sada vidjeti na ovom mostu treba pozdraviti jakim aplauzom, da ih ohrabrite, da ovo bude najbolje takmičenje do sada. E pa idemo, momci. Samuel Selman Zenica, 77. godište. Ovog čovjeka jako dobro znate, Vladan Berleković Sombor, 69. godište. Pa ide, Ivan Despotović Užice, 84. godište. Ajmo i za goste, isti aplauz. Iz Kolašina dolazi nam Rade Štjepanović, 85. godište. Iz Prijepolja dolazi Marko Nikolić, 81. godište. Iz Užica naš sugrađanin Borko Miladinović, 82. godište. Iz Prijepolja, Alen Kukoljac, 82. godište. Aleksandar Simić iz Užica, 89. godište. Iz Tutina, Užice stigao Džemal Izberović, 83. godište. A imamo i čovjeka iz Kragujevca, to je Goran Bojić, 79. godište. A tu sa nama i slavljeni Ivica Domanović iz Užica, kome je danas rođendan. Iz Podgorice stiže Selman Smajević, 69. godište. Iz lepog Novog Sada dolazi Dejan Vučković, 70. godište. Još jedan momak stiže iz Kragujevca, to je Marko Pavlović, 77. godište. Sanel Kukoljac iz Prijepolja, 79. godište. Još jedan učesnik iz Užica, znate ga, Vladimir Despotović, 76. godište. A tu je i Stanko Ćosić, također iz Užica, 66. godište. Iz Novog Sada stiže nam Nenad Mitrović, 84. godište. Također iz Novog Sada Siniša Lukić, 75. godište.
Dejan Petković iz Užica, 81. godište. A tu su momci iz Zenice, Samir Umjak, 84. godište. Takođe iz Zenice, Mirsa Tešnjak, 60. godište. Vladimir Popović nam stiže iz Sombora, 78. godište. Danilo Marković iz Užica, 82. godište. Čovjek sa maramom, Radomir Polić iz Crvenke, 84. godište. Amir Deljanin iz Podgorice, 80. godište. Marko Vjetković iz Užica, 84. godište. I prvu seriju skokova zatvorit će Mirsa Sadniković iz Podgorice, 61. godište. Ajmo, jedan veliki aplauz za sve njih. A nas su Miroslav Vuković iz Beograda. Što li su manje ovaj aplauz? Branko Bogićević iz Užica. Dragan Vranešević, Užice. Milenko Potežica iz Beograda. I Boško Savić, Ledinci. Ajmo jedan veliki aplauz za sudiju. Kako se Branko osjećaš u ovom trenutku gledajući ovaj 16 metara visok most? Nećeš skakati? Neću sad skakati, ali veoma sam srećan što su došli takmičari u ovom broju. Ja ću biti sudija, neću skakati bar ove godine. Pokrenut je Kup Srbije prošle godine, ovo je drugi Kup Srbije. Prva skakaonica je ovde u Užicu kod nas. Gde se još skače posle Užica? Posle Užica sledeći vikend se skače u Prijepolju, posle tamo vikend onaj se skače u Kladovu, sledeći vikend tamo je u 12. u Novom Pazaru, a 13. je u Kragujevcu, zatim 19. je i 20. u Ledincima u Novom Sadu i finale u Beogradu 25. na Adi Ciganliji. Pretpostavljam da si mnogo učinio za to da se organizuje taj Srpski sportski savez. Pa da, skupili smo se, otvorili smo savez za tradicionalne visinske skokove u vodu i pokušavamo Kup Srbije da dovedemo na jedan nivo. Imamo i daljih ambicija, ali o tome ćemo drugi put. Jasni našim sugrađanima zašto se to takmičenje zove ekstremni skokovi? Pa zato što ne skaču svi sa te visine. Velika je visina, velika je brzina od ozgo kojom se pada i udara u vodu do 80 sa 20 metara i 100 km na sat. Tako, dovoljno. A prvi će se užičkoj publici predstaviti Sanel Sijaman iz Zenice. Bio je to Sijaman Sanel iz Zenice, a sudije su ovaj skok ocenile 7,5, 7,5, 7,5, 7,5. Dakle, 4 puta 7,5 i jedna sedmica. Spina ocena za Sijamana Sanela iz Zenice je 22,5. Ne može biti. 22,5 moja greška. Sljedeći takmičar, Vladan Berleković iz Sombora.
Bravo Vladane, bravo majstore, sad ćemo da vidimo i ocene. Dakle, 8,5, 9, 8,5, 9,5, 8,5. Spina ocena za Vladana Berlekovića je 26. A sledeći koji će nam se predstaviti, to je Ivan Despotović iz Užica. Bio je to Ivan Despotović iz Užica, sada čekamo ocene. 8, 7,5. Evo, idemo sa druge strane. 7, 7,5, 7,5, 7,5, 8. Spina ocena 22,5. Sljedeći takmičar je Rade Štjepanović iz Kolašina. Skok visok, dobar let, siguran. Evo čekamo ocene i za Rada Štjepanovića iz Kolašina. 9, 9,5, 9, 9,5, 9,5. Spina ocena 28, najbolje je ocenjeni skok do sada. A naredni takmičar je Marko Nikolić iz Prijepolja. Čekamo ocene i za Marka Nikolića iz Prijepolja. 7, 7, 7,5, 9, 7,5. Spina ocena za Marka Nikolića iz Prijepolja je 22, a sljedeći takmičar je Borko Miladinović iz Užica. Ocena 9,5, 9,5, 9,5, 9,5, 9,5. Svaki čas. Najbolji ocenjen skok do sada, zbina ocena 28,5. A naredni takmičar je Alen Kukoljac iz Prijepolja. Bio je to Alen Kukoljac iz Prijepolja, 82. godište, a ocene su 7,5, 7,5, 6,5, 6,5, 7.
Svina ocena za Zavrna Kukoljica Smepolja je 21. Osmi takmičar je Aleksandar Simenić iz Užica. Iz Užica 89. godište, a ocene su 7,5. Zbirna ocena 22,5. Deveti takmičar Džemal Izberović iz Tutina. Džemal Izberović iz Tutina, a ocene su 8,5 i 8,5. Za koji trenutak čućemo ispitnu ocenu 25,5. A sada po broju 10 nastupa naš gost iz Kragujevca, Goran Bojić. Bio je to Goran Bojić iz Kragujevca, 79. godište, a ocene našeg žirija su 7,5, 7, 6,5, 6,5 i 7. Zbirna ocena za Gorana Bojića iz Kragujevca, a sada nastupa slavljenik Ivica Domanović iz Užica. Domanović iz Užica, a evo i ocena 6, 7, 7, 7, 6,5. Svina ocena 20,5, baš kao i Goran Bojić iz Kragujevca, a sada će nastupiti pobednik broj 12, Selman Smajović iz Podgorice. Bravo Semane, Selman Smajović iz Podgorice, 69. godište, a ocene su 9, 9,5, 9, 9,5 i 9. 27,5 je ocena, čini mi se za sada treće mesto. A naravni takmičar je Dejan Vučković iz Novog Sada. Bio je to naš prijatelj iz Novog Sada, Dejan Vučković,
A evo i ocena, 7, 7,5, 6,5, 6,5, 7,5, čekamo i zbirnu ocenu. Zbirna ocena za Dejana Vučkovića 21, a sada još jedan takmičar iz Kragujevca, to je Marko Pavlović. Marko Pavlović iz Kragujevca, evo i ocena za Marka, 7, 7,5, 7,5, 6,5 i 8. Odmah da kažemo da se najveća i najmanja ocena odbijaju i tako dobijamo zbirnu ocenu koja za Marka Pavlovića iznosi 22, a naredni takmičar dolazi iz Prijepolja, to je Sanel Kukoljac. Bio je to Sanel Kukoljac iz Prijepolja, a evo ocena iza njega, dakle 8, 7,5, 8, 7,5. Kao što smo rekli, najveća i najmanja ocena se pišu, a zbirna ocena za Samuela Kukoljca je 23. 23,5, evo ispravke, a sada sledi pod brojem 16, Vladimir Despotović iz Užica. Podsjećamo skačice sa visine od 16 metara, a ocene za Vladimira su 7,5, 8,5, 8, 8 i 7,5. Spina ocena 23,5, a nakon Vladimira Despotovića nastupa Stanko Ćosić iz Užica. Bravo Stanko, a evo i ocena 9,5 i još jednom 9,5. Dakle, bio je to Stanko Ćosić, 28 zarez. Dobro, Nenade, ajmo aplauz. Trener Mitrović, dakle, iz Novog Sada, ocene 6, 6, 5, 5, 5. Spina ocena za Nenada Mitrovića je 16, a sada takođe iz Novog Sada dolazi nam Siniša Lukić. Iz Novog Sada, a evo i ocena naše žirija, 9, 9, 8,5, 9, 9,5. Spina ocena za Sinišu Lukića je 27, ostalo je još 2, 4, 6, 7 takmičara, 8 takmičara, a po broju 20 nastupa Dejan Petković iz Užica.
Evo i ocena za Dejana Petkovića iz Užica, 6.5, 7, 5.5, 7 i još jedna sedmica. Spina ocena za Dejana Petkovića je 20.5, a 21. takmičar koji će nam se predstaviti danas je Sanel Duvnjak iz Zenice. Evo i ocena za Sanela Duvnjaka iz Zenice, 8.5, 8.5, 9, 8.5 i 9. Rekli smo, dakle, najveća i najslabija ocena se prišu, dobijamo zbirnu ocenu, a za Sanela Duvnjaka to je 26. Također iz Zenice dolazi nam i Mirsad Tešnjak. Zbirna ocena za Mirsada Tešnjaka iz Zenice je 23, a naredni takmičar je Vladimir Popović iz Sombora. Sada ćemo vidjeti ocene iza Vladimira. 8, 7.5, 8, 8.5 i još jednom 8.5. Dakle, bio je to Vladimir Popović iz Sombora, čija je zbirna ocena 24.5, a Marko Danilović stiže nam, naravno, ovdje iz Užica i on je sljedeći koji nastupa. Bio je to Danilo Marković iz Užica, evo ocene iza njega, 7.5, 7.5, 7.5, 6.5 i 7.5. Spina ocena 22.5, a naredni takmičar nam stiže iz Crvenke, to je Radomir Polić. Crvenke, ajmo aplauz jedan za momka, a ocene su 6, 7.5, 7.5, 7 i 6.5. Za koji trenutak čućemo i zbirnu ocenu. Zbirna ocena 21, a naredni takmičar dolazi nam iz Podgorice, to je Almir Deljanin. Bravo Almire, dakle Almir Deljanin iz Podgorice,
a ocene su 8,5, 9, 8,5, 8,5 i na kraju još jedna devetka. Azbina ocena Zamira Deljanina je 26, a preposljeni takmičar u ovoj prvoj seriji, podsjećamo, 8 najboljih ide u drugu seriju, je Marko Veljović iz Užica. Veljković iz Užica, a evo lepih ocena, 9,5, 9,5, 9,5, 9,5 i još jednom 9,5. Ide Marko na deobu prvog mesta, 28,5 je ocena, a posljednji takmičar u prvoj seriji stiže nam iz Podgorice, to je Mirsad Sadiković, 61. godište. Zatvorio prvu seriju 15. tradicionalnih skokova sa starog železničkog mosta. Ocene za Mirsada Sadikovića iz Podgorice su 9, 9, 9, 9, 9,5. I za koji trenutak, evo i 27 je zbirna ocena za Mirsada Sadikovića. Žiriju ćemo sada dati malo vremena, naravno, da se ovo sabere i da vidimo koji su to takmičari koji su izborni plasman u finalnu seriju. Već smo rekli, 8 najboljih borit će se za trofej koji vi možete vidjeti ovdje na splavu. Evo dakle da čujemo sada i ko su finalisti. Dakle, prvi je Borko Miladinović iz Užica. Potom Stanko Ćosić također iz Užica. Marko Veljković iz Užica. Rade Šćepanović Kolašin. Selman Smajović, Podgorica. Siniša Lukić, Novi Sad. Mirsad Sadiković iz Podgorice. I osmi finalista je Vladan Berleković iz Sombora. Ajmo pauza sve njih. A prvi će skočiti u drugoj seriji Vladan Berleković iz Sombora. Bravo Vladane, bravo majskore, Vladan Berleković iz Sombora, prvi koji je nastupio u drugoj seriji skokova. A evo i ocena, 8,5, 8,5, 9, 8,5, 8,5. Dakle, najbolja i najslabija ocena se brišu, dobijamo zbirnu ocenu. 25,5 za Vladana Berlekovića. A naredni takmičar koji će nam se predstaviti je Mirsad Sadiković iz Podgorice. Bravo Mirsade, dakle Mirsad Sadiković iz Podgorice, drugi koji je nastupio u finalnoj seriji, a evo i ocena sudija, 9,
9, 9, 9 i po i još jedan 9. Spina ocena za ovaj nastup je 27. A naredni koji će nam se predstaviti, odnosno koji će nastupiti u ovoj drugoj seriji je Siniša Lukić iz Novog Sada. Siniša Lukić iz Novog Sada, šesto mesto nakon prve serije, a evo i ocena za nastup u drugoj seriji, 8,5, 8,5, 9, 9, 9. Zbina ocena za Sinišu Lukića je 26,5 za ovaj skok. A evo da kažemo, Vladan Berletović, ukupna ocena 51,5, Mirsa Cadiković 54, a Siniša Lukić 53,5. Naredni koji nastupa takmičar je Selman Smajović iz Podgorice. Selman Smajović iz Podgorice, a ocene su 9, 9, 9, 8,5 i 9. Svina ocena u drugom skoku je 27, a ukupna ocena i prvog i drugog skoka 54,5, 54,5. Na četvrtom mestu nakon prve serije čovjek koji će upravo sada skočiti, to je Rade Šćepanović Kolašin. Sada ćemo vidjeti ocene za skok za Rada Šćepanovića iz Kolašina, dakle 9, 9, 9,5, 9,5 i još jednom 9. Fina ocena u drugoj seriji za Rada Šćepanovića 27,5, a ukupna ocena je 55,5. Naredni takmičar, treće mjesto u prvoj seriji je Marko Veljković iz Užica. Bravo Marko! Treće mjesto nakon prve serije, vidjet ćemo kako će biti na kraju, a evo i ocena za ovaj skok, 9, 9,5, 9,5, 9,5 i 9, bravo Marko! Spina ocena je 28, a ukupna je 56,5, bravo Marko! Pretposljednji takmičar u ovom zvaničnom delu koji će nastupiti danas je Stanko Ćosić iz Užica, drugo mjesto nakon prve serije. Bio je to Stanko Ćosić, a evo i ocjena za Stanka, 9. 9,5, 9,5, 9,5, 9,5. Bravo, majstre! Zbina ocena za drugu seriju je 28,5, a sa koji trenutak kreću vam i ukupnu ocenu, dakle 57. I posljednji takmičar, nakon koga ćemo naravno znati i ko je pobedio na 15. tradicionalnim skokovima sa starog železničkog
Mosta je Borko Miladinović iz Užica. I bio je to Borko Miladinović iz Užica, posljednji takmičar koji je nastupio u zvaničnom delu programa. Evo i ocena, 9,5, 9, 9,5, 9,5, 9. Sad ćemo sačekati da žiri odradi svoje, da saberemo sve ocene i naravno da čujemo ko je to bio najbolji danas na 15. tradicionalnim skokovima sa starog železničkog mosta. Do tada, ajmo aco malo muzike. Pa dakle, kakav je konačan plasman što se tiče prva tri mesta. Dakle, na trećem mestu 15. tradicionalnih skokova sa starog železničkog mosta je Marko Veljković iz Užica. Bravo Marko, evo čeka lepa nagrada, vodič i Užička nedelja, 17.000 dinara, taman za jedno malo letovanje, uručuje ih Jelena Lazović. Čestitamo. Sve čestitke za Marka Veljkovića, a drugo mesto danas osvojio je Borko Miladinović, također iz Užica. 24.000 dinara uručuje Marko Žeravčić, predsjednik organizacionog odbora i direktor ustanove Veliki park. I naravno, onaj koji je zaslužio najviše aplauza od svih vas, čovjek koji je danas najhrabrije, najbolje skakao, Stanko Ćosić, Užice. Bravo Stanko. Pobednički pehar, evo nosi ga ova divna devojčica. Uručit će predsjednik skupštine, a ona samo da mu doda. Čestitamo. I tu je, boga mi, povrat sa 34.000 dinara. Molim te Stanko da sačekaš, čestitamo. Gospodin Boban Gordić ima da ti preda. Evo i nagrade. Vikend u Lux apartmanu Vila Danilo na Zlatiboru. Čestitamo Stanku, dobro bi bilo da ne ide sam. Sve čestitke našim najuspješnijim takmičarima. Danas podsjećamo vas još jednom, možete preći i zauzeti mjesto. U 17 časova kreće i finale turnira u vaterpolu, bit će uzbudljivo. Zahvaljujemo se i djevojkama iz Red Bulla, a naravno nadamo se da ste uživali i idemo sada svi na vaterpolo da navijamo. Ja predlažem fotografisanje, zajedničko fotografisanje pobednika i organizatora. Stanko. Još malo treba, a? Da legnu. Ne odlazi. Kako su utisci? Odlično, odlično. Sjajno. Zadovoljan plasmanom? Pa, vole bih i više, ali zadovoljan sam, prezadovoljan. Ima vremena, mnogo ste mlađi od Stanka. I zadovoljan sam konkurencijom. I Stanko zaista sjajno skakao i Veljko, baš sam zadovoljan. Svaki čas, Brko. Hvala. Ekstra skako. Nisam vidio onaj drugi skok. Dobro prvi koji bio Stanko. Znači, sezona je počela, Kup Srbije je živeo. Znači, prvo takmičenje, prva pobjeda. Konkurencija baš ono zanimljiva. Znači, neizvesno do samog kraja. Svi su dobro skakali. Znači, ja sam imao sreće danas da pobjedim. Možda psihički sam bio spremniji. Znači, drago mi da se Marko povratio. Znači, nije skako 2-3 godine i to se povratio baš na velika vrata. Znači, konkurencija će biti prava i znači, idemo u Prijepolje. Užičani u vrhu? Užičani su Užicu u vrhu, znači, verovatno, znači, svoj teren, znači, malo smo sigurno psihički spremniji od drugih, ali to ne znači da su drugi loši, znači, svako na svom je verovatno malo psihički bolji, tako da smo mi u Užicu bili ono baš spremni.
i da smo uzeli prva tri mjesta, što je baš ono zavidno. To je to. Zahvaljujem svima, eto. Vidjet ćemo se na kraju godine Kup Srbije. Prijatno. Marko. Evo ga Borko Vladinović, dakle, ajde čujemo i koji komentar današnjih skokova, jesi zadovoljan? Ja sam prezadovoljan današnjim skokovima i zadovoljan sam konkurencijom. Stanko i Veljko su zaista sjajno skakali i to mi je jako drago. Vidjet ćemo još na pet skakovnica šta će da bude. Jel očekaš da će biti teže nego u Lužicu na drugim skakovnicama, koliko si imao prilike tamo da nastupaš? Pa ne očekujem, očekujem isto ovako i bit će dobro, bit će dobro. Hvala. Marko Veljković, jeste ti zadovoljan raspom danas u plasmanom? Prezadovoljan, stvarno sam prezadovoljan, s obzirom da dve godine nisam se takmičio, uz dve godine, prezadovoljan. Dobro, i reci mi što se tiče ovih ostalih skokova, šta očekuješ od ostalih skakovnica? Pa ne znam, ne mogu ništa unaprijed da kažem, vam vidjet ću. Daću sve od sebe. I reci mi na kraju, jel ti neobično bez Branka Bogićevića u konkurenciji? Pa pomalo, on je bio rival.
into wrongdoing. Into wrongdoing. Into wrongdoing.